Dom zdravlja u Šidu od danas je bogatiji za dva nova aparata, EKG aparat i defibrilator sa monitorom. Medicinsku opremu donirala je organizacija Vaha International uz podršku UNHCR-a i vlade Japana. Danas smo dobili EKG aparat i defibrilator koji će koristiti naša služba hitne medicinske pomoći. S obzirom da znamo da je broj kardiovaskularnih bolesnika u porastu kao i akutnih infarkta miokarda, nadamo se da ćemo novom aparaturom moći da postavljamo brže i tačnije dijagnoze, a da će nam defibrilator služiti za još više uspešnih reanimacija. Vrednu donaciju uručili su ispred UNHCR-a gospođa Francesca Bonelli, koordinator, a ispred organizacije Vaha International gospodin Miloš Babić, regionalni koordinator. Oprema će u velikoj meri olakšati rad lekara u zbrinjavanju stanovništva. Organizacija Vaha International je prisutna u Srbiji od septembra prošle godine sa početkom migrantske krize. Vaha International je ponosna što je učestvovala u projektu pomoći izbjeglicama i tražiocima azila u Srbiji kao izvršni partner UNHCR-a. U okviru ovog projekta jeste nabavljena oprema u vrednosti od 30.000 eura za dom zdravlja u Dimitrovgradu i dom zdravlja u Šidu. I nadamo se da će lokalno stanovništvo koje je puno pomoglo tokom izbjegličke krize koristiti da će njima ovi aparati služiti dugi niz godina. Pored Doma zdravlja u Šidu, pomoć organizacije Vaha uručena je i Dimitrovgradu, a ukupna vrednost pomoći iznosi 30.000 evra. Ovom prilikom se donatorima zahvalila i predstavnica Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Pripala mi je čast kao predstavniku Ministarstva zdravlja da se zahvalim na ovoj donaciji. Također bih istakla i odličnu saradnju između nevladinih organizacija, institucija i domova zdravlja na terenu. Ovom prilikom se zahvaljujem UNHCR-u, naravno i nevladinoj organizaciji Vaha. Nakon uručenja medicinske opreme održana je prezentacija programa UNHCR-a kao i prezentacija rezultata projekata u pružanju pomoći izbjeglicama i tražiocima azila.